Otkrijte kako hlorofil, zelena supstanca, može transformisati vaše telo na ćelijskom nivou. Šta ako vam kažem da postoji supstanca koja može čistiti krv, popraviti imunitet, topiti masti, poboljšati vitalnost? Djeluje kao naučna fantastika, ali nije. To je čista nauka. To je hlorofil, zelena krv biljaka. A možda i vaš novi najjači saveznik zdravlja. Ostanite do kraja, jer ću vam otkriti kako hlorofil deluje na ćelijskom nivou, kako transformiše metabolizam i zašto ga svetski naučnici proučavaju u borbi protiv bolesti i gojaznosti. Kako hlorofil doslovno pere vaše telo i štiti ga od bolesti. Zamislite da imate unutrašnjeg čistača koji svakodnevno ispira toksine, poboljšava vašu krvnu sliku i jača imunitet. Sve bez lekova. Hlorofil funkcioniše na molekularnom nivou kao hemoglobin, onaj isti koji prenosi kiseonik kroz naše telo. Njegova struktura je gotovo identična ljudskoj krvi, samo što umjesto gvožđa u sredini on ima magnezijum. Ali šta to znači za vas? Povećava nivo kiseonika u krvi, više energije, bolja cirkulacija, brži oporavak. Čisti jetru, bubrege, uklanja teške metale i toksine. Neutralizuje kiselo okruženje tela, smanjuje upale i jača imunitet. Smanjuje neprijatan miris znoja, dah, pa čak i telesnih izlučevina. Ako želite da se osjećate lakše, zdravije i puni energije, slušajte dalje, jer dolazi najvažniji deo. Kako hlorofil pomaže u mršavljenju? Topi masti. Da, dobro ste čuli. Hlorofil može pomoći u sagorevanju masti. Naučnici su otkrili da hlorofil deluje na hormone gladi i sitosti. Smanjuje apetit i sprečava prejedanje. Kako? Reguliše grelin i leptin, hormone odgovorne za glad i sitost. Kada su oni u balansu, vaša želja za nezdravom hranom opada. Pomaže u regulaciji insulina, stabilizuje nivo šećera u krvi, sprečava nagle skokove i padove energije, što znači manje želje za slatkišima. Aktivira termogenezu, ubrzava metabolizam i postiče sagorevanje masti, posebno u abdomenalnom delu. Ako ste ikada pokušali da smršate, ali vam je to pružilo otpor, možda vam nedostaje upravo ovaj ključni faktor. Hlorofil i imunološki sistem, štit od bolesti. Danas svi pričaju o jačanju imuniteta, ali malo ko zna da hlorofil deluje kao prirodni antibiotik. Uništava patogene, bakterije, ali ne oštećuje dobre. Postiče produkciju belih krvnih zrnaca, vaših glavnih boraca protiv virusa i infekcija. I što je najluđe, pomaže čak i u regeneraciji DNK. Studije pokazuju da hlorofil može popraviti oštećene genetske informacije u ćelijama, smanjujući rizik od mutacija i bolesti. Ako želite da živite duže i zdravije, uvođenje hlorofila u ishranu može biti jedan od najjednostavnijih, a najmoćnijih koraka koje možete preduzeti. Kako unositi hlorofil? Najbolji izvori. Sad kad znate koliko je moćan, verovatno se pitate kako da ga unesem. Evo najbogatijih izvora hlorofila. Zelena lisnata povrća, spanać, blitva, kelj, rukola, peršun, pšenična trava i ječmena trava, moćni detoksikatori, alge, spirulina i hlorela čiste telo na dubljem nivou. Tečni hlorofil, najkoncentrovaniji oblik koji se dodaje u vodu. Najbolje od svega, hlorofil se lako apsorbuje, odmah deluje i može postati vaš prirodni eliksir dugovečnosti. Vreme je za promenu. Ovo niste znali, zar ne? Ovo nije još jedna obična priča o zdravlju. Ovo je naučno dokazana strategija koja vam može promeniti život. Ako želite da imate više energije, bolji imunitet,
brži metabolizam i telo oslobođeno toksina, sada je pravo vreme da probate hlorofil. Koji oblik hlorofila ćete vi izabrati? Napišite mi u komentaru. Podelite ovo sa nekim kome treba više energije i zdravlja. Ako želite program koji će vas transformisati, javite mi se za moj online program. Ako se niste subscribe-ovali na moj kanal, ovo je prilika da sada to uradite. Primetio sam da dosta ljudi prati moje sadržaje, ali se nisu subscribe-ovali. Meni bi to mnogo značilo, a vi ćete imati odlične informacije i dobar edukativni sadržaj koji će vam pomoći u vašoj transformaciji i boljem zdravlju. Pozdrav do sljedeće emisije.